Pa lokalna javna preduzeća nisu tu sama zbog sebe. Imamo tri njihove velike, da kažem, uloge ili rizika kada pričamo o samom lokalnom razvoju. Prvo, nema lokalnog ekonomskog razvoja, nema te privrede koja može da funkcioniše bez struje, vode, kanalizacije i svih onih usluga koje pružaju lokalne javne preduzeće. Druga stvar se odnosi na činjenicu da ni život građana ne može funkcionisati i ne može biti tako kako treba da bude ako lokalne javne preduzeće ne ispunjavaju svoju ulogu. I treće, ono na što i Fiskalni savet svojevremeno ukazivao, je da lokalne javne preduzeće mogu biti ozbiljan fiskalni rizik po gradovi i opštini u Srbiji. RELDA projekat trenutno podržava 48 gradova i opština, 4 ministarstva, Nacionalnu akademiju za javnu upravu i autonomnu pokrajinu Vojvodina u sledećim oblastima. To su finansijsko upravljanje i kontrola, interna revizija, nadzor nad javnim preduzećima i uvođenje nekih inovativnih finansijskih mehanizama, poput recimo ono koji sada evo postaje sve popularniji, a to su mere energetske efikasnosti i podrška merama energetske efikasnosti kada su u pitanju domaćinstva. Pomenuti softver koji treba da bude završen u naredno 2-3 meseca, o čemu se radi? Softver koji se radi i razvija će biti završen u narednih par meseci i bit će testiran sa gradovima i opštinama koji su uključeni u projekat do kraja godine, a 2022. bit će pušten na sva javna preduzeća u Srbiji, sve lokalne samouprave. U pitanju je softver koji u stvari uvezuje s jedne strane javna preduzeća, što lokalna, što nacionalna, sa druge strane gradove i opštine i sa treće negde ministarstvo privrede. On omogućava ne samo prikupljanje podataka, što je, da kažem, neki minimum, već omogućava jednu ozbiljnu analitiku, a ta analitika mora da se radi na dva nivoa, jedno je kod izvršenja planova, a drugo je kod samog planiranja. I ajde da to sad svedem na neki narodski jezik, trebalo bi da dođemo u situaciju da se planiranje na nivou, na primjer, jednog grada obavlja i horizontalno, odnosno da ne dođemo u situaciju da jedno javno preduzeće prekopava jednu ulicu, a drugo drugu ulicu, a mogli smo sve to uraditi zajedno.